Uz prisustvo bivših igrača, članova kluba, sadašnjeg rukovodstva i prvotimaca kao i velikog broja gostiju, fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove obeležio je vredan jubilej, 70 godina postojanja i rada. Klub je imao mnogo uspeha na fudbalskom terenu, a najveći je bio leta 2012. kada se plasirao u prvu ligu Srbije. Na veličanstvenom skupu povodom ovog jubileja sve prisutne je pozdravio Željko Mačarević, predsjednik kluba, a potom su uručene plakete i zahvalnice zaslužnim članovima i prijateljima kluba. Plakete su dobili opština Stara Pazova, primio je predsjednik Đorđe Radinović, fudbalski klub Crvena zvezda, fudbalski savez Vojvodine, Miloš Paprica, Milan Đuričić, Ostoja Knežević, Dalibor Punišić, Jovan Vuković, DB Šenker i SOS Kanal, a potom je uručen i veliki broj zahvalnica. A slavljeniku su plakete za jubilej uručili predstavnici fudbalskog saveza Vojvodine, Sremskog fudbalskog saveza i opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova. Fudbalski klub Radnički je najtrofejniji klub sa naše teritorije u istoriji fudbala opštine Stara Pazova, samim ulaskom u drugu ligu, i velika nam je čast što smo ovde danas i što možemo da uveličamo ovu proslavu. Pomagali smo fudbalski klub Radnički, pomagaćemo i u narednom periodu da nastavi ovaj njihov ozbiljan sportski put. Meni ovo priznanje izuzetno mnogo znači. Zahvalio bih se ljudima koji vode današnji klub, koji su se setili mnogih ljudi danas koji su dobili priznanja, jer to govori o jednoj stvari koja je za mene vrlo bitna. Oni koji poštuju svoju tradiciju, oni imaju uvek budućnost. Radnički je trenutno član Srpske lige područje Vojvodina i jesenji deo prvenstva je završio na 12. mestu sa 13 bodova.